Dobrodošli u financijske novosti. Projekat Knjigom na knjigu, koji i ove godine realizuju Raiffeisen banka i Western Union fondacija, realizovan je i u Sarajevu, gdje je Centru za slušnu i govornu rehabilitaciju u Sarajevu uručena vrijedna donacija. Implementator projekta je humanitarna organizacija Hilsberg Austria International. Obzirom da je strategija banke fokusirana na djecu kao nosioci budućnosti, zadovoljstvo nam je biti dio ovog projekta koji traje već 3 godine. Svjesni smo da mnogim školama u Bosni i Hercegovini nedostaje osnovna oprema, a danas imamo priliku da Centru za slušnu i govornu rehabilitaciju u Sarajevu doniramo prilagođenu opremu za kabinet matematike. Danas je zbilja zadovoljstvo biti dio tima Raiffeisen banke i Western Uniona. U Centru za slušnu i govornu rehabilitaciju smo donijeli jednu vrlo vrijednu donaciju u visini od 1900 maraka koja će služiti kao vizualna didaktička oprema za djeca oštećenog sluha. Želim da se zahvalim Raiffeisen banci i Western Union fondaciji na ovoj skromnoj donaciji, kako oni kažu skromnoj, jer za nas izuzetno značajnoj donaciji, donaciji koja će sigurno pomoći ovoj našoj dječici u radu, obzirom da se radi o slušno oštećenoj djeci. Western Union. Pokrećemo novac na bolje.